Međulis Islamske zajednice Tuzla i ove godine povodom 11. jula, dana sjećanja na genocid u Srebrenici, organizuje program pod nazivom 11. juli u Tuzli. Ovo godišnji program obuhvata niz aktivnosti o kojima će nas u nastavku ljetnog magazina upoznati Merset Pašić, koordinator programa 11. juli u Tuzli. Gospodine Pašiću, dobar vam dan i dobro nam došli. E, dobar dan, hvala vam na pozivu. Program počinje večera s projekcijom filma autora Avde Husejinovića. Kada počinjete, o kakvom se filmu radi? Međusobna islamska zajednica Tuzla već četvrtu godinu zaredom organizira program pod nazivom 11. juli u Tuzli. Između ostalog, večerašnjom projekcijom dokumentarnog filma Usporeni genocid, što no nema od Rine Vedrine, autora Avdeja Husejinovića, Uh, u 20 sati u kinu Kaleidoskop, dakle, projekcijom tog filma odpočinje, dakle, ili počinje uh, uh, da, ovaj, ovaj program. Uh, zapravo film uh, Avdiju Sinovića govori o uh, genocidu ne samo u Srebrenici, nego u srednjem podrinju. Uh, prije svega mislim na općine uh, Bijeljina, zatim mjesto Janja, Zvornik, uh, Bratunac, Vlasenica i Srebrenica. E, zapravo 9. januara odlukom e, dakle, e, tada dakle, RS-a 9. januara je krenile su aktivnosti ka genocidu, oni su samo početi, dakle sa realizacijom e, negdje u aprilu 1992. E, godine koje su kulminirali dakle, e, genocidom u julu 1995. godine. E, ovaj film govori o svjedočanstvima e, ljudi od Bijeljine de, kažem, do, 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 do Srebrenice, o progonima, ubijstvima čitavih porodica, posebno, dakle, muških članova, dakle, porodica o logorima i to su svjedočanstva živih eh, svjedoka, da kažemo, genocida koji, eh, koji ostaju zapisani eh, u, u evo dokumentarnom filmu. Evo, ja, dakle, zaista čestitam eh, dakle, Avdi Husejnoviću koji kojim je ovo neki u nizu filmova koji, ko, čija je tematika dakle, eh, eh, koja podrazumijeva dakle, genocid, genocid ovaj, u, u Srebrenici. Evo, uša crtak će biti promocija knjiga Jahaški svjedok i knjige Majka Hatidža. Druga aktivnost je upravo tako u haremu Moluške džami ovdje u Tuzli i to će biti razgovor sa dva autore, autora dakle dvije knjige Majka Hatidža personifikacija žene koja je, dakle, se borila da svijetu prezentira, ukaže na stravišni zločin, dakle, genocida koji se desio u srebrnici položaja majki i žena koji su, dakle, ostale iz, dakle, iza svojih muževa, položaj majke u odnosu na, dakle, gubljenje najdražih stvorenja svojih evlada, svojih djece, I upravo je Snefa Smajlović to izvrsno, dakle, u svojoj knjizi Majka Atiža govori o jednoj ženi, a govori samim tim i o svim, dakle, majkama koje su izgubile svoju, dakle, djecu, koji su izgubili svoje muževe, na, najuži članove porodica uh, uh, u, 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 u stravičnom, dakle, zločinu uh, genocida. Uh, pored, dakle, promocije uh, njene knjige, uh, bit će također promocija knjige Ja Haški svjedost uh, autora Nežada dakle, uh, Avdića, koji je također dakle, neko koji je preživio dakle, genocid, koji je svjedošio to u Hagu, čiji su iskazi dakle, uzeti kao vjerodostojni, koji je dakle, na osnovu svog dakle, svjedočenja napisao knjigu. Moderator dakle, ovih promocija ili razgovora dakle, s autorom, razgovora o, o knjigama jeste dakle, Emir Šešić, on je sekretar instituta za društvena i religijska istraživanja ovdje u Tuzli također osoba koja je preživjela dakle, genocid i evo, ako Bog da ta promocija razgovor sa autorom, razgovor sa preživljivim žrtvama, da kažem, genocida, će biti održana 7. Dakle, jula u Haremu, dakle, Moluške džamije, u večernim satima, odnosno, dakle, poslije, dakle, akšan namaza, negde u 24-25 sati. 8. jula predviđena i prigodna izložba. E, 8. jula smo planirali dakle kao treću, treću da kažem tačku ili treći program okvirovog jedinstvenog programa pod nazivom 11. juli u Tuzli a to je e, dakle izložba 30 godina od šahadeta Mustafe Efendije Mujkanovića e, Mustafa Efendija Mujkanović je njega je rat zadesio 92. godine na mjestu glavnog imama među sa islamske zajednice Bratunac e, on je dakle čovjek koji je ostao kao imam, kao predvodnik svoga naroda, ostaje je zajedno, dakle, sa svojim narodom, ostaje da dijeli sudbinu, dakle, svog naroda, e, on je zajedno sa svim ostalim svojim, da kažem, džematlijama, e, njegovim džematlijama, bio zarobljen e, u negdje u aprilu 92. godine, odveden u osnovnu školu u Karadžiću, dakle, u, u Bratuncu, a potom je, dakle, nakon što je posebno zbog te misije, zbog toga što je bio imam, zbog toga što je bio hođa, zbog toga što je bio glavni imam, on je posebne tor torture doživio, dakle, mučenja u tom logoru i okončao je, dakle, šahadetom, šehidom, na način, dakle, da su ga, dakle, vojska RS-a, odnosno MUP RS-a, dakle, da su ga i paravojne informacije, naravno, koji su to vrijeme bile na teritoriji, dakle, Istočne Bosne, dakle, oni su ga, dakle, pogubili, E, I evo, Emir Šešić kao u ime Instituta za društvena i religijska istraživanja, e, oni su napravili jednu vrlo iz, e, dakle, finu izložbu e, o liku i dijelu dakle, Mustafa Efendije Mujkanovića. I ta izložba je već prikazana u Gazi Usrebegu, u, u biblioteci, u Sarajevu, u, dakle, u Bratuncu, dakle, mjestu gdje je e, dakle, na ovom, na, nad ovom imamu dakle, izvršeno dakle, pogubljenje i mučenje, naravno, prije toga. I evo, dakle, mi smo također u okviru ovoga programa 11. juli u Tuzli se odlučili da tu izložbu e, lik i djelo, e, dakle, život e, prikažemo i naravno okončanje njegovog života, njegovu misiju u, u radu islamske zajednice e, dakle, u haremu e, džamije Kralja Abdullah u Tuzli izložbićak Bog da biti otvorena e, 8. jula e, u, dakle, 12 i 30 sati i evo, mogu skazati da se puno dakle, iz tih e, panoa, dakle, na, dakle, iz te izložbe, može, dakle, može se čitav život, dakle, jednog čovjeka provoći, provoći do njegovog okončanja i spoznati i misiju, da kažem, imama, on je samo jedan od preko stotinu imama koji su eh, službenika islamske zajednice, koji su tokom, dakle, agresije na Republiku Bosni i Hercegovine, dakle, eh, eh, dakle eh, poginuli ili, ili kao šehid, ili su, dakle, ubijeni kao, kao dakle, eh, eh, dakle, ovaj, ovaj, eh, ovaj efendija centralni program manifestacije bit će upriličen 10. jula, pa evo da nam kažete šta je predviđeno ovim centralnim programom. Nedjelja 10. juli na Trgu Slobode, kao i ranije godina, dakle, mi organizujemo centralni program ovdje na Trgu Slobode u Tuzli. Program se realizuje, dakle, sa, zajedno sa, dakle, narodnim, sa Narodnim pozorištem u Tuzli. Okosnicu programa čine svakako i glumci dakle narodnog pozorišta kao i ranije godina i ove godine će e, dakle u ime narodnog pozorišta dakle e, na centralnom programu će imati svoj monolog e, glumac Irfan Kasumović e, Mirza Mujagić i Luka Spasević. E, želim kazati da dakle, će oni govoriti o e, dakle, stradanju dakle, bošnjaka, odnosno tematika, dakle, njihov, njihovog, dakle, izlaga, njihovog monologa nastupa, jeste u biti, dakle, tematika je, e, naravno, genocid. I evo, vrlo interesantno, recimo, da će Irfan Kasumović e, kazati jedan monolog e, o jednom šehidu, Osmanu, koji je poginuo ko šehid, dakle, u odbrani, e, dakle, države Bosne i Hercegovine, iza koga, iza koje, koga su ostala, dakle, supruga Aisha, e, dakle, i dvoje djece, Alija koji je tada bio, dakle, još uvijek u naruči, dakle, majke i Ajla. I, dakle, upravo, dakle, ovaj monolog o šehidu Osmanu govori o e, čitavom ovom vremenu od momenta, dakle, kada je on postao šehid, kada ga, dakle, taj njegov prijatelj sa, sa bojnog polja Hamid izlači, dakle, i tako dalje, dakle, do momenta ovoga, dakle, e, e, dakle sjećanja Bošnjaka, i stanju Aiše, i stanju Alije, sina, stanju, dakle, Ajle. E, mogu kazati slobodno da je naš jedan, e, naš imam, dakle, vrijedni imam, Hafiz e, Merim e, Đulović, napisao, dakle, e, dakle ovaj monolog i on će biti, dakle, na ovaj dan izveden, dakle, na trgu slobode. Tu će također imati svoje učešće, dakle, i dakle Mirza Mujagić koji će kazati o posebnom javljanju dakle Nine Čatića iz, iz, iz Srebrenice kao i dakle Luka koji će govoriti dakle o, opet o u jednom momentumu majke jedne majke Sabire koja je dakle u, dakle, u, u genocidu izgubila svoje sinove, izgubila supruga koja se vratila koju je obnovljena kuća Ona, ona tu svoju, dakle, vidi te zidove, ali ne vidi, ne vidi svog supuga koji je radio te zidove, ne vidi svoju djecu koju su pomagali. Dakle, to zadnju više tu nije, nije njena kuća. E, ona, dakle, iftari, ona iftari e, zajedno sa osam tanjira, ali jedan sipa sebi samo tanjir. Ona, dakle, nije ti da obavlja namaz, ispred sebe vidi džema, dakle, svojih sinova i svog supruga. Ona ostavlja otvorenu kuću i zatvorenu, se ona više ničega ne boji, oslonila se na dragoga Allaha, dragoga Boga. I, dakle, evo, dakle, oni će izvesti programe, a dok će, dakle, naš hor, hor Međusa Islamske zajednice Tuzla, hor Gazetora Ali Beg, on će izvesti, izvesti prigodne kaside, na ovu temu, kao i učešće će imati i polaznici, dakle, Tuzlanskog Mekteba dakle, Solina, koji će izvesti, dakle, srebrniški inferno, kao i još jednu, dakle, kasiru, da je Bosna odženeta dio. Ovo su, dakle, učesnici, otprilike, dakle, programa. Mogu kazati slobodno da ovaj program, dakle veći broj institucija ovdje u gradu Tuzla učestvuje dakle, kao suorganizator ovom programu i ovo ovaj je prilika možda da ih pomenem upravo tako. U prvom redu, dakle, to je dakle, Narodno pozorište Tuzla, tu je Institut za društvena i religijska istraživanja, specijalna biblioteka, dakle, Behram Beg, Bošnjačka, dakle, zajednice kulture i preporod, Uh, i, uh, evo bojim se da je ko koordinacija boraših organizacija grada Tuzla, dakle evo veći broj institucija dakle organizuje, uh, organizuje ovaj program i želim kazati da sve se ovo odvija pod pokroviteljstvom, dakle visokim pokroviteljstvom dakle muftistva uh, Tuzlanskog, odnosno po, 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 uz podršku dakle, uh, dakle grada, grada Tuzla i ovaj program centralni barem na trgu slobode, on je ušao dakle kao i ranije godina, ušao u uh, dakle program ljeto u Tuzli i evo ako Bog da izgodne ugodno, dakle, on, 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 on opstaje, on ima svoj, dakle, veliki broj ljudi, izretan veliki broj ljudi, posljedno ovom centralnom programu, kao i svim drugim programama, dakle, biva, biva dakle, posjećen. Pa evo, dakle, jedna je zahvalnost i muftistu Tuzlanskom koji se odvija i, dakle, gradu, dakle, gradu Tuzla. koje su to aktivnosti Međasa Islamske zajednice Tuzla na sam dan obilježavanja genocida 11. jula? Pod ovim nazivom 11. juli u Tuzli, Zapravo, mi smo željeli e, poslati jednu poruku da svaka i naš grad, naša općina, e, pa i mjesna zajednica, e, evo, hvala Bogu da se to dešava i u gradovima, dakle, širom Evropi, to možemo pratiti, dakle, ovim danima jula, treba imati određene aktivnosti i programe koji se dešavaju, dakle, u ovim danima. Danima, dakle, e, sjećanja, sjećanja ili njegovanje kulture, e, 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 dakle, sjećanja na genocid. To mi radimo prije svega, dakle, zbog sebe, Radimo zbog one malo prije majke Ajiše, zbog one Aile koja živi, zbog Alije, zbog, evo, preselila je, dakle, majka Hatidža. E, radimo to zbog šehida i radimo zbog tri stvari koje mi, dakle, koje mi obilježavamo, koje se mi sjećamo kroz, kroz dakle, kulturu sjećanja genocida. To su tri stvari, su nezavisnost, dakle, nacionalnost i jezik. Dakle, to su tri krupne stvari. Svi ovi ljudi, šehidi, ove porodice, tako dalje, e, s, u, biti, u biti, agresija na Republiku Bosne i Hercegovine je upravo počela iz ove, zbog, da, da bi se spriječilo ove tri stvari. I ova generacija ljudi, e, šehidi, E, su dakle uspjeli u jednom dakle istorijskom momentu dakle da tri stvari vrate u menardu a to je kao što kažem vrlo tri krupne stvari dakle to je što nismo ranije imali dakle prije 92. godine i agresni Republiku Bosne i Hercegovine upravo je zato što smo tražili nezavisnost zato što smo dobili dakle svoj jezik bosanski jezik koji se evo nažalost u dijelovima RS-a dakle i dalje osporava i vidimo dakle posljedice genocida zašto još trebamo se dodatno e, dakle sjećati kao i dakle nacionalnost dakle koji smo vratili dakle nacionalnost e, e, Bošnjaka. Na ovaj dan, pitala sam samo na ovaj dan, 11. juli, dakle, da. to je sve do 11. jula. I 11. jula, Međuslamske zemlje se tu zla, odnosno službenici, da kažemo, Međusa i mami, zajedno sa svojim žematljama, nemaju aktivnosti u ovom gradu, tada mi odlazimo, dakle, u potočare. Dobavimo obavezu, dakle, dužnost, farsi, faje, dakle, da se klanja ženaza, da se bude, dakle, s porodicama, da se bude sa preživljivim žrtvama genocida i, dakle, mi sve aktivnosti koje imamo, imamo u biti, u julu i julu do 11. jula. U 11. jula, dakle, na čelu sa glavnim mamom, poštovanim Hafiz Ahmed Efendijom Huskanovićem, dakle, dakle službenici Međusa ili, da kažemo, i mami, svojim džematlije, dakle, odlaze, odlaze u potišaru na susrednicu. Gospodine Pašiću, hvala vam puno na izvojenom vremenu i informacijama koje ste podijelili sa našim gledateljima. Hvala vam na pozivu.